Pozdrav svima. Radimo zadatak za sedmi razred osnovne škole, u pitanju je Pitagorina teorema. Utvrdi da li je trougao pravougli ako su dužine njegovih stranica pod A 6, 9, 11 recimo centimetara, a pod B 25, 20 i 15 centimetara. Kako utvrđujemo da li su to njegove stranice? Pa, ukoliko je to pravougli trougao, za taj trougao važi, dakle, kod pravouglog trougla, uvek kod pravog ugla obeležavamo teme C, A i B sve jedno gde ćemo staviti. Dakle, katete nisu bite, važno je da hipotenuzu pravouglog trougla obeležavamo sa malo C, a hipotenuza se nalazi uvek preko puta pravog ugla. Ovde će biti kateta A, a ovde će biti kateta B. Za pravougli trougao važi da je hipotenuza na kvadrat jednaka zbiru kvadrata kateta, odnosno A na kvadrat plus B na kvadrat. Dakle, ovo je Pitagorina teorema koja je jako važna i koju morate da znate jer će vam trebati za svu moguću geometriju koju budete radili nadalje i u sedmom i u osmom, a i u srednjoj školi. Dakle, šta je bitno za hipotenuzu? Za hipotenuzu je bitno da je to najduža stranica u pravouglom trouglu. Pa, u primjeru pod A, hipotenuza bi bila najduža stranica, to je 11 cm. Dakle, katete sve jedno, možemo A napisati da je 6 cm, a da je B 9 cm. I sad samo koristimo Pitagoru i menjamo ove brojeve. Dakle, imat ćemo da je 11 na kvadrat jednako 6 na kvadrat plus 9 na kvadrat. 11 na kvadrat je 121, 6 na kvadrat je 36 plus 9 na kvadrat je 81. I ja dobijem da je 121 jednako 117, što naravno nije tačno, tako da u prvom slučaju nemamo pravougli trougao. Dakle, ovaj trougao pod A nije pravougli. U primjeru pod B, hipotenuza će biti ova stranica od 25 cm, da je to najduža stranica, tako da imamo da je C jednako 25 cm, recimo A neka bude 20, dakle kod kateta nam je sve jedno. Bitno je da prepoznamo šta je hipotenuza. Dakle, C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat. C nam je 25, pa pišemo 25 na kvadrat i sad imamo 20 na kvadrat plus 15 na kvadrat. 25 na kvadrat je 625 i to je jednako 400 plus 15 na kvadrat je 225. I onda imamo da je 625 jednako, ovde kad sabiramo dobit ćemo 625, što je tačna jednakost, tako da samo u drugom slučaju, u primjeru pod B, imamo pravougli trougao. To je to. Pozdrav!